Među oko 55 prijedorskih porodica koje su sklopile ugovor s firmom Karl Kine iz Kozarske Dubice, koja organizuje proizvodnju i otkup kornišona za istoimenu njemačku firmu, je i porodica Mirka Lajića iz Gominice, koja je ovog proljeća kornišone zasadila na pola Dunuma. O iskustvima govori Dragana Lajić. Jednostavno i potreba. A plus toga bavili smo se plasteničkom proizvodnjom do sad, već neko unazad 7-8 godina, tako da smo sada okrenuli malo i vanjsku proizvodnju. Inače ćemo iduće godine nastaviti, ali ovo je tek prva godina, ne možemo sad po jednoj godini da kažemo hoćemo ili nećemo. Firma Karl Kine formirana je u Kozarskoj Dubici 2015. godine i odmah je počela s organizovanjem kooperativne proizvodnje, koja se iz godine u godinu povećava, rekao je Boško Čoprka, upravnik. 2015. imali smo napunih 20 kooperanata, prošle godine smo imali 45, ove godine imamo preko 55 kooperanata. Imamo i veće količine ubranih rastavaca i veće i naravno sve bolji i bolji kvalitet. Uporedo sa rastom broja kooperanata, rasle su i površine pod kornišonima i ove godine i na prijedorskom području ovo povrće zasađeno je na oko 5,5 hektara. Berba je počela početkom prošle sedmice, znači 7 dana već berjemo. Količine su jako zadovoljavajuće, kvalitet je odličan i naši kooperanti su jako zadovoljni rezultatima. U prosjeku sada kooperanti dnevno predaju oko 50 kg kornišona, gotovo duplo više nego lani, rekao je Čoprka i dodao da je zbog povoljnih vremenskih uslova proizvodnja počela 10 dana ranije i da se očekuje i veći urod. Inače, od ove proizvodnje se sa jednog dunuma može ostvariti zarada od 5 do 7 hiljada maraka i zbog toga se sve više poljoprivrednih domaćinstava uključuje u ovu proizvodnju, rekao je Čoprka.